Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Delegacije Beograda i Prištine, predvođene premijerima Aleksandrom Vučićem i Isom Mustafom, sastali su se u Briselu uz posredovanje visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini. Nerešena važna pitanja i dalje su na pregovaračkom stolu. Na stolu su, kao i prošle sedmice, četiri krupna pitanja. Zajednica srpskih opština, telekomunikacije, energetika i park mira na mostu koji povezuje severni i južni deo Kosovske Mitrovice. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da razgovori u Briselu neće biti laki ni jednostavni, da naša delegacija na dijalog uvijek ide sa verom i nadom u rešenja, mada rešenja ne zavise samo od nas. Na granici Srbije i Makedonije danas su počele zajedničke policijske patrole pripadnika unutrašnjih poslova Srbije i Mađarske, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Radimo na smanjenju ilegalnih prelazaka i uskoro ćemo početi saradnju i sa nemačkom i austrijskom policijom, rekao je Stefanović, precizirajući da će u Srbiju u narednom periodu doći 20 nemačkih i 10 austrijskih policajaca sa termovizijskom opremom. Prema njegovim rečima, iako je mađarska policija predložila saradnju kada je reč o patrolama na granici Srbije i te zemlje, zapravo je problem na južnoj srpskoj granici. Skupština opštine Stara Pazova potvrdila je mandat odborniku Đuri Tarlaću sa izborne liste Ivica Dačić, SPS PUPS, dr. Ada Inđić i Tarlać je položio zakletvu. Skupština je usvojila rešenje o određivanju modela i metoda privatizacije i predlaganju mera za pripremu i rasterećenje subjekta privatizacije javnog preduzeća za informisanje radioteleviziju Stara Pazova, a proceduru je obrazložio i Miloš Lazić, vršilac dužnosti direktora javnog glasila. Jednoglasno ili velikom većinom glasova prihvaćeni su izveštaji o prošlogodišnjem radu i finansijskom poslovanju, čistoće, vodovoda i kanalizacije opštinske stambene agencije, radio televizije Stara Pazova, turističke organizacije Crvenog krsta i mesne zajednice Banovci Dunav, a donet je i plan detaljne regulacije blokova 1, 2, 3, 4 i 5 u Novoj Pazovi. Zeleno svetlo dobile su izmene odluke o utvrđivanju doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta, odluka o odvođenju atmosferskih i otpadnih voda, kao i dopuna odluke o lokalnim administrativnim taksama kojima su crkve i verske zajednice registrovane u skladu sa zakonom oslobođene plaćanja taksi. Za vreme godišnjih odmora sve specijalističke službe Staropazovačkog doma zdravlja radit će normalno, osim dermatologa i psihijatra koji rade po jedan, pa će biti odsutni za vreme korišćenja godišnjih odmora i mikrobiološke laboratorije koja je isto tako vezana za rad samo jednog mikrobiologa, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova direktor dr. Aleksandar Omerović. Službe opšte medicine, pedijatrije, stomatologije i ginekologije imaju dovoljan broj lekara, tako da će u julu i avgustu raditi normalno. Služba hitne medicinske pomoći će u toku leta biti u pripravnosti 24 sata, a služba za hemodijalizu će raditi po ustaljenom planu i programu, rekao je direktor dr. Omerović. Svečanom liturgijom u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi, uz prisustvo brojnih gostiju iz lokalne samouprave, slovačkih institucija i crkvenih velikodostojnika iz drugih opština, juče je obeleženo 245 godina od prve liturgije koja je bila pod otvorenim nebom. Tom prilikom Samuel Vrbovski, biskup Slovačke evangeličke crkve, osveštao je renoviranu crkvu koja je najstarija u Vojvodini, novoizgrađeni i stari parohijski dom gde će biti centralni arhiv Slovačke evangeličke crkve. Drugi deo liturgije bio je u dvorištu parohijskog doma, kao što je to bilo i 25. juna 1770. godine. Danas je počeo Grand Slam turnir, a u prvom kolu na ovogodišnjem Wimbledonu, pored Novaka Đokovića i Janka Tipsarevića, na teren izlazi i staropazovački teniser Dušan Lajević, kome je protivnik Nemac Tomi Haas. A vreme sutra promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ali bit će uslova i za kratkotrajne lokalne pljuskove sa grmljavinom, uglavnom tokom jutra i prepodneva. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni veter, minimalna temperatura oko 18, a maksimalna dnevna oko 24 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.